Pa baš li vi, gospodine Mamić, jednu rečenicu. Ja pozdravljam i očekujem, evo, da bude sve u redu, da tu ćemo to. Za prethodni postupak održano ročište povodom molbe za izručenje od strane Ministarstva pravosuđa Republike Hrvatske. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine i obrane su dali svoje očitovanje vezano za istu. Ono što nije čest slučaj u praksi jeste da je i obrana i tužiteljstvo imali identičan stav ispunjenosti uvjeta za izručenje, odnosno neispunjenja takvih uvjeta. I tužiteljstvo Bosne i Hercegovine obrana je jasno zauzela stav da ne postoji niti minimum zakonskih uvjeta koji bi mogli dovesti do izručenja Zdravka Mamića Republici Hrvatskoj.